MMR vakcinom koja štiti od malih boginja, zaušaka i rubeole, prema izveštaju Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, prošle godine vakcinisano je 81% dece. Zbog nekoliko prijavljenih slučajeva morbila poslednjih meseci u Srbiji i proglašene epidemije u susedstvu, pojačan je epidemiološki nadzor, što podrazumeva dopunsku vakcinaciju nevakcinisane ili nepotpuno vakcinisane dece starosti od 1 do 14 godina. Preprošle godine počinje da nam pada broj vakcinisane dece. Po zakonu se smatra 95% obuhvata da je zadovoljavajuće i mi smo to imali, međutim prošle godine je broj za pojedine vakcine, ne za sve, znatno niži od toga i ne znam zbog čega, sada su nam generacije 430 deteta i nije bilo nikakvih vakcinalnih komplikacija. U Pirotu je pre 5 godina obuhvat dece za pojedine vakcine bio između 98 i 100%. Poslednjih godina pojedini roditelji odbijaju da daju saglasnost da njihova deca prime MMR vakcinu. Ono što je najveći problem i zbog čega mislim da se i podigla ovolika tenzija oko vakcine za MMR, to je autizam. To što su čitali roditelji da MMR izaziva autizam, u prilog tome ja ću da vam dam podatak da smo mi neku decu koju pedijatar pri sistematskom pregledu vidi da se ne razvijaju kako treba, da im psihofizičke sposobnosti nisu kako bi trebalo prema uzrastu, namerno ostave da prođu godinu dana i kada se već nazire dijagnoza autizma, onda se vakcina MMR ne daje. Baš iz tog razloga da tu famu, taj strah, nekako uspemo da otklonimo. Zbog odbijanja vakcinacije, inspekcija je uputila prijeve nekim roditeljima i u Pirotu. Kazne za nevakcinisanje dece kreću se od 30.000 do 150.000 dinara. Epidemije morbila sporadično se javljaju kod nas, a prošle godine registrovane su u 7 evropskih zemalja.